gostovao lider na tabeli. Brojni gledaoci ipak su pomalo razočarani napustili stadion, više zbog onoga što je pokazao Partizan. Najlepši potez na utakmici napravio je Savo Milošević u 44. minutu. Idealan centar šut Zahovića majstorskim volej udarcem prosledio je u mrežu. Evo sada nekih zanimljivijih momenata pre i posle ovog pogotka. Prvu šansu na utakmici propustio je Mijatović u 10. minutu. 10 minuta kasnije penal za goste. Zahović je odlično upostio Jokanovića, u kaznenom prostoru startovao je Košutić, a sudija Matić procenio da je to bio prekršaj. Sa bele tačke šutirao je precizno Mijatović. U 25. minutu nesporazum Petrića i Stanojkovića odlično je iskoristio muf i posle duže pauze upisao se u strelce. 1-1. 2 minuta pre kraja lepo dodavanje Vorkapića Zahović iz dobre pozicije nije iskoristio. U 44. minutu usledio je onaj sjajan pogodak Miloševića koji vredi videti još jednom. Samo što je počelo drugo poluvreme, Nađ je odlično proigrao Vorkapića, no istakao se golman Brzaković. Mogli su domaći lako izjednačiti u 53. minutu, no Ilić je slabo šutirao i dao vremena Panduroviću da izbaci loptu. Još jednu lepu šansu nisu iskoristili fudbaleri Radničkog u 67. minutu. Aleksić je šutirao pravo u golmana Partizana. Konačan rezultat 3-1 za Partizan postavio je Stanojković. Bila je to mala bravura Partizanovog najstarijeg igrača. Sudijska trojka, Matić, Korać i Vuković slabo je obavila svoj posao.